Nakon primljenog poziva da se u naselju Ždraljica nalazi životno ugrožen pacijent bez svesti, ekipa Zavoda za urgentnu medicinu je u najkraćem roku stigla na njegovu adresu. Slučaj je prijavio komšija starijeg muškarca, a medicinska ekipa je po dolasku na teren pacijentu ukazala pomoć. Članovi ekipe su tom prilikom napadnuti. Ne bih da se izjašnjavam o tome kako se sve odvijalo na terenu. Ono što mogu da kažem jeste da je pacijent dobro, odnosno zbrinjen je bez povreda u urgentnom centru kliničkog centra Kragujevac. Mi smo izašli, hvala Bogu, bez povreda, kao i policija, ako mogu da kažem da se sve to dobro završilo za sve strane. Ono što je jako bitno jeste da hitna pomoć je svakako uvek na udaru i ono što jedino mogu da kažem je hvala Bogu da smo svi živi i zdravi. Mi ne možemo i nemamo vremena toliko da istrijažiramo kada dobijemo takav poziv. Nekad pacijente znamo pacijente koji imaju neku vrstu dijagnoze i onda budemo obazrivi. Danas je trebalo samo malo više sluha od strane pozivaoca da kažu šta se tačno događalo, onda bismo mi na drugačiji način organizovali i verovatno do ovoga ne bi došli. Pacijent je nekoliko sati bio zatvoren u kući i pretio je samoubistvom. Pregovarači su uspjeli da ga ubede da izađe. Sredovečni muškarac iz naselja Ždraljica prevezen je u Univerzitetski klinički centar.